Lijepo pozdravljam sve gledatelje, posebno pozdrav ide gledatelj Hrvatskog govornog područja. Počeo bi ovu emisiju sa mislijom Marija, volimo, krunicu molimo. Lijepo pozdravljam Fras Miljana, hvala Isuse Marija. Hvala Isuse Marija, ja se srdečno zahvaljujem što ste željeli da evo, prikažete dragim slovenskim vjernicima, a i Hrvatima koji žive tamo i ovdje u Hrvatskoj koji gledaju vaš vaš kanal, što ste me pozvali i što imam tako evo čas da mogu da predstaviti pokret Krunice za obraćenje i mir za kojeg živim zadnjih 20 godina moga života. Biće to vrlo lijepa misle, hvala da ste se odzvali. O početku bih vas zamolio da se našim gledateljima ukratko predstavite. Pa ja sam Fras Miljan Dragan Kožun, član Hrvatske Franjevačke provincije Svetog Ćirila i Metoda. Inače, rođen sam u Hercegovini, u Širokom Brijegu. Moja obitelj je jednostavna, otac mi je bio zidar, majka domaćica, bilo nas je petero, zadnja seka je nekoliko dana nakon rođenja, 48. preminula, prešla u vječnost, tako da imam na nebu isto tako jednu, dakle, sestru koja je sigurno me zagovara. Dakle, kad sam ja želio, prijavio se dole u Hercegovini, u Franjevačku provinciju, oni su rekli da su svi brojevi koje oni imaju na raspolaganju ispunjeni, pa su mi je savjetovali da se ja prijavim onda u Zagrebačku provinciju, jer svugdje po Hrvatskoj postoje, ima, kaže, naši ljudi Hercegovaca, pa ćeš ti biti njihov patron. Ja nisam znao za to vrijeme šta to znači. Ja sam se tako prijavio, 58. sam ušao, počeo, dakle, u gimnaziju Franjevačku, 59. sam se obukao, dakle, 60. sam položio prve zavite, onda sam završio veliku maturu i počeo studij. Nakon 3 godine teologije, ovi poglavari su me poslali u Italiju da naučim jezik i da tamo isto tako studiram. Otišao sam 1966. godine, tamo sam zaređen za džakona, poslije sam onda 68. zaređen za svećenika i završio sam u Rimu dakle studij i položio dakle, ne doktorat, nego magisterij. Onda su me pozvali nazad, pa sam postao profesor u Rijeci Hrvatskog učilišta i tako na teologiji riječkoj. No, nakon 3 godine moje profesure, ponovno sam se vratio u Rim da doktoriram. Doktorirao sam pravo, onda su zatražio red da ostanem kao profesor na našem sveučilištu i od 77. do 88. 11 godina sam bio dole profesor. Dakle, i 88. sam se vratio nazad u Hrvatsku i onda sam evo u Hrvatskoj, dakle, najprije na Kaptolu 9, a onda 1993. godine sam premješten ovdje u ovaj samostan Svetoga križa i do dana današnjega živim ovdje i radim.
U Rimu sam inače radio na Radiju Vatikanu, hrvatskoj sekciji, isto tako na talijanskom radiju, Kratke valovi, tako da sam dakle, od mladosti zaljubljen upravo u to sredstvo, taj medij radija, pa sam onda kad sam se vraćao u Hrvatsku, napravio zavet Gospi da ću svi poduzeti da u Hrvatskoj se osnuje dakle, katolička radijska postaja Radio Marija. O tome ćemo još više kazati. Kakav je bio početak Krunice za vraćeni mir? Pa evo, kad sam se upravo vratio u Hrvatsku, onda ima jedna grupa svećenika koji su smatrali da je Hrvatska u takvim teškim prilikama da treba poduzeti sve da se pokrene jedna snažna akcija. I posebno na čelu te grupe bio je Isusovac pater Katalinić, Ante Katalinić, i on je smatrao da bi upravo Franjevci trebali biti oni koji bi bili na čelu tog pokreta po uzoru na austrijski pokret. Austrijski pokret, evo tu ja imam njihove statute koji nosi naslov Rosenkranz Zinenkreuz Zugs um den Frieden der Welt. I tako smo, dakle, 1993. godine napravili jednu zamolbu, ja sam ušao u taj krug. To su uglavnom bili svećenici Marijanskog pokreta, dakle, od Don Gobija, u kojem sam ja bio. Dakle, i onda smo napravili jednu zamolbu da bi Hrvatska Franjevačka provincija Svetog Ćirila i Metoda, dakle, odobrila da se pokrene pokret Krunice za vraćenje mir i da onda prostor i da onaj koji će voditi pokret Krunice za vraćenje mir bude član Hrvatske Franjevačke provincije. Provincija, jer bili smo tada u teškim mukama, bio je to vrijeme rata, dakle 93. jasno je, provincijal je bio Mirko Mataušić, on je rekao to je doista jako, jako potrebno i potrebno i onda smo mi, dakle, smo evo, predložili da se naprave statuti i da onda provincijal najprije, odnosno definitorij odobri te naše statute, a onda smo isto tako išli za tim da zatražimo odobrenje i od kardinala Franje Kuharića, što je on rado učinio. I tako smo zamolbu za odobrenje pokreta Krunice za vraćenje mir predali 28. listopada 1993. On je isti dan, zapravo dan poslije toga, napisao dekret po kojim on odobrava, predlaže, odnosno prihvaća i ovim riječima je podržao upravo pokret Krunice za vraćenje mir. Dakle, pokret Krunice za vraćenje mir, novost je u našoj crkvi i smatram ga nadahnućem Duha Svetoga baš u nevolji koju proživljavamo. Pa neka ga Duh Sveti vodi, rasvjetljuje, produbljuje i proširuje, kako bi svjetlo obraćenja i mira raspršilo tamu zla i obasjalo cijeli naš narod, našu domovinu i sve ljude. Svim djelatnicima i sudionicima u pokretu molim po zagovoru Presvete Bogorodice obilje Božjeg blagoslova. Vas i sve suradnike i suradnice iskreno u Isusu i Mariji pozdravljam i blagosljivljam. Franjo kardinal Kuharić, nadbiskup Zagrebački. Lijepo, lijepo. Imamo se u prostoriji u kojoj je zapravo centar pokreta Krunice za vraćenje mir, gdje se obavljaju sve pripreme tiska i svega ostaloga, i gdje imamo onda telefonsku centralu na koju nas ljudi mogu pozivati. Imam dva suradnika, odnosno tajnicu i tajnika, koji onda primaju telefonske pozive i mnogi njihove probleme im na to odgovaraju. Povratak prognanih i izbjeglih na stoljetna ognjišta. Sa nama su tudi gledatelji koji još nisu upoznali Božju ljubav. Kako se moli Krunica? Pa, čujte, Krunica je nastala, možemo tako reći,
možemo reći da je započeno već u 4. stoljeću kada je u obred svete mise došlo ono zdravo Mario, milosti puna gospodin s tobom, što je jasno iz Evanđelja svetom Luki. Kada su onda posebno nastali takozvani prosjački redovi, Dominikanci i Franjevci, onda je bilo među onima koji su željeli slijediti primjer svetoga Franje ili svetog Dominika i oni koji nisu znali čitati i pisati. Pa je onda, recimo, naš sveti otac Franjo rekao da onda oni koji to ne znaju, da svakodnevno izmole 150 Oče naša. Dakle, 150 je psalama, 150 Oče naša, i tako su počeli moliti, no malo pomalo je se dodavala zdravo Marija, pa onda i slava Otcu, pa se onda počelo razmatrati muku i dakle, odnosno rođenje, muku i smrt, te uskrsnuće našeg gospodina, i tako je nastala krunica. Evo, dakle, drugi dio zdravo Marije je napisao Papa Aleksandar VI, Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Znači, i jasno je da je onda, recimo, upravo u našem redu i u dominikanskom redu, bila je obaveza među ostalima, za božanski časoslov, uz božanski časoslov i svetu misu svakodnevno izmoliti i krunicu. Evo, i tako je krunica nastala. Kako se ona moli? Dakle, momentalno sada u ovom trenutku se moli tako da se napravi znak križa, izmoli se odmah iza toga vjerovanje, zatim se izmoli Očenaš i tri zdravo Marije za učvršćenje vjere, usavršenje, dakle, učvršćenje vjere, ufanja i zaražavljenje ljubavi. To su te tri zdravo Marije koja je Gospa u Fatimi preporučila djeci. Nakon toga se mole takozvani, dakle, otajstva krunice. Imamo tri serije, imali smo nekada tri serije, znači radosna, žalosna i slavna. Bitno u krunici je, mnogi kažu da je ona, jeli, nekako dosadna, toliko zdravo Marija. Međutim, bit krunice je u tome da se razmatra ono otajstvo, ona tajna, onaj čin Božje ljubavi, dakle, na to se misli. A zdravo Marije su poput jedne glazbe koja onda nam pomaže da duboko prodremo upravo u tu tajnu. Tako su tri serije, radosna, dakle, koga si djevice po Duhu Svetom začela, dakle, pa se misli onaj trenutak navještenja, koga se djevice k Elizabete u pohodu nosile, taj susret između Elizabete i blažne djevice Marije, zatim koga se djevice rodila, taj trenutak kada je u Betlehemu stalici Gospa porodila našega spasitelja, zatim kad su Josip i Marija odnijeli Isusa u hram, koga se djevice u hramu prikazala, i na kraju tih radosnih otajstava, koga se djevice u hramu našla. Druga serija su žalosna otajstva, razmišlja se o muci Kristovoj u prvom otajstvu koji se za nas krvlju znojio, koji je za nas bičevan bio, koji je za nas trnjem okunjem bio, zatim u četvrtom, koji je za nas teški križ nosio, i u petom, koji je za nas na križu umro. I onda su slavna otajstva, to je trenutak kada je naš gospodin treći dan iz groba ustao, dakle, koji je od mrtvih uskrsnuo. Dakle, onda u drugom se razmišlja onaj trenutak kada je on nakon 40 dana s gore Maslinske se vratio na nebo Otcu Nebeskome, koji je na nebo uzašao. Zatim on je obećao poslati Duha Svetom, u trećem razmatramo Duha Svetoga poslao, u četvrtom koji je blaženu djevicu Mariju na nebo uzeo i na nebo okrunio, u petome. Upravo naš veliki papa Ivan Pavao II. Je nadahnut Duhom Svetim rekao, pa ipak u ta tim trima trakovim, kako se zove, nizovima treba dodati i takozvano otajstva svjetla.
Otajstva svjetla, to su upravo oni najvažniji trenutaci Isusovog života. Pa je prvo otajstvo koji je na rijeci Jordanu kršten bio. Drugo otajstvo koje je u Kani Galilejskoj, dakle, koji u Kani Galilejskoj svoje božanstvo očito. U trećem otajstvu, dakle, koji se na gori ovome Tavor preobrazio i svoj nam stav pojavio. U četvrtom otajstvu, pačimo tajstvu je koji je dakle nas na obraćenje pozivao i to predanje Gospodinu. Dakle, četvrto tajstvo koji je na gori Taboru, koji se na gori Taboru preobrazio i u slavi pokazao, i peto dakle slavno tajstvo koji nam se u Euharistiji darova. Dakle, imamo sada četiri serije: radosna, otajstva svjetla, žalosna i slavna otajstva. Molim se, eto tako kažem, izmoli se tri, onda se u svakoj desetici moli Oče naš i deset Zdravo Marija. A razmatra se upravo onom otajstvu u koje je, dakle, ili radosna ili žalosna, eto tako. Praktično je Ivan Pavao II. Kada je proglasio svetu godinu krunice, napisao jedno predivno pismo, dakle, Krunica Blažene Djevice Marije, u kojem je on tako savršeno prikazao upravo snagu i moć molitve krunice. Ja bi naše dator nijem poželio da se zaljube u krunicu, ozirom da je molitva krunice postane sreća. Šta vama znači sveta misa, molitva krunice kao svećeniku? Pa evo, svakako, sveta misa je zapravo srce naše vjere. Gospodin je za vrijeme svoga javnog djelovanja najavio da će dati svoje tijelo za jelo i svoj krv za piće, što je bilo jedan takav, dakle, takav jedan trenutak kada su ga mnogi napustili, no upravo je na zadnji dan svoga zemaljskog života otkrio tu tajnu, kada je sa svojim učenicima blagujući uzeo kruh i rekao: uzmite, jedite, ovo je tijelo moje koje će se za vas predati. Kada je uzeo čašu u kojem je bilo vino i rekao: uzmite i pijte, ovo je čaša krvi moje koja se za vas preliva. Ovo činite meni na spomen. Jasno je da jedan vjernik, jedan kršćanin ne može ni na jedan drugi način proslaviti Isusov život, Isusovo djelovanje, Isusovu muku i smrt, Isusovu uskrsnuće, ni na jedan drugi način bolje nego sa Euharistijom. I upravo za mene kao svećenika i za mene kao Franjevca, Euharistija, sveta misa, predstavlja centar svakoga mojega dana. Dakle, u Euharistiju ulazim upravo da donesem sebe, sve ono što ću činiti taj dan i tako dalje. Primam upravo to: ko blaguje tijelo moje ima život, da primim puninu Isusovog života, da bi upravo nahranjen tijelom i krvju Kristovom mogao onda izvršiti ono moje poslanje. Poznati karizmatik Rainero Cantalamessa nas je upravo, kad je nama svećenicima u Rimu držao duhovnu obnovu u dvorani Pavla VI. Upravo govorio o tome da mi kada služimo Euharistiju, mi svećenici, onda kao: uzmite, jedite, ovo je tijelo moje koje se za vas predaje. Znači, Isus je želio da ja svaki dan shvatim da ja se trebam predati. Kao što se On predao za spasenje, da ja trebam. Zato svećenik koji se doista primio, nahranio tijelom i krvju Kristovom, ne može reći da nema vremena, ne može odbiti nekoga, on treba biti svima na raspolaganje. Jasno je da je iza onda svete molitve i euharistijskog klanjanja najodličnija molitva krunice. Kao što sam malo prije već rekao, ona nam prikazuje upravo sva ona divna djela koja je Bog učinio za naše spasenje. Koji je ljubio tako svijet da je poslao svoga jedinorođenca na ovaj svijet, dakle, taj koji je došao, koji je ljubio taj svijet, da je učinio čudesa i sve druge, pa je na kraju podnio i muku i smrt, uskrsnuo, a upravo, evo, to nas krunica, ona praktično pomaže
da ona dijela spasinska koja je Bog proizveo upravo po toj molitvi, po razmišljanju tih dijela, dakle da preobraze, obnove, učvrste u nama Isusa i Isusov život. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vašu molitvenu zajednicu kada imate susrete. Ovako, dakle, pokret kruni se, dakle, to nije neka zajednica, pokret, to je pokret. I upravo on, evo, mi imam ja tu statute pokreta koje je odobrio naš provincija i onda hrvatski, odnosno kardinal Franjo Kuharić, po kojima točno stoji šta treba pokret činiti. Mogu ovdje reći dragim slušateljima i slovenskim i hrvatskim da su svi biskupi Hrvatske isto tako potvrdili pokret i proglasili ga upravo pokretom i u svojim biskupijama. I također i u Bosni i Hercegovini jedini koji nije to prihvatio je Ratko Perić, mostarski biskup. Ne znam zašto, ali u svakom slučaju, evo, to samo spominjem. Dakle, pokret je upravo u tome da oni koji pristupe u pokret krunice, evo, mogu vam sada reći da nas sada ima 94.793 člana, a prije toga je još bili su prijatelji krunice koji je pokrenut u Varaždinu, njih je bilo 6.000. Mi smo zapravo i njih prihvatili. Znači da ima nas sada preko 100.000. članova pokreta krunice za obraćenje mir. Svaki član pokreta krunice se obvezuje da će svakodnevno izmoliti krunicu ili barem jednu deseticu, da će posebno častiti, odnosno proživljavati prve subote, da će upravo na tu prvu subotu nastojati poći na misu, pričestiti se, ali isto tako razmatrati o tajstva. I isto tako svaki član se obvezuje da će trudit se kršćanski živjeti. No, jasno je da u mnogim župama postoji puno članova i onda je njima predloženo da se oni nastoje u svojoj sredini organizirati molitvene skupove i tako dalje. Evo ja ovdje kao u centru pokreta krunice za obraćenje i mir, dakle imamo tri molitvene zajednice. Ovdje na ulaznim vratima tamo stoji, to je Maranata koji ima preko 150 članova. Svake srijede se sastajemo, slavimo, dakle pjevamo, evo tako, onda zapravo su te zajednice, možemo tako reći, isto tako karizmatskog tipa, jer Zagrebačka nadbiskupija ima dakle obnovu u duhu svetome Zagrebačke nadbiskupije. I sve one župe koje imaju takove zajednice su, dakle, u tu zajednicu. Ovdje, u ovom prostoru, evo gdje smo mi sada nalazimo, tri se zajednice, sad to znači Maranata, zatim četvrtkom je Ruah Adonai. Ruah Adonai, dakle, isto tako ime Duha Svetoga, to je najmanja zajednica, ona je zapravo započela tako prije, možemo reći, nekoliko 5-6 mjeseci. Ona ima sada otprilike negdje oko 40 članova. Međutim, petkom, svakoga petka imamo treću molitvenu zajednicu, to je Magnifikat, koja je nastala prije 10 godina. Ona isto tako ima preko 100 članova. Svakoga petka se sastajemo, dakle, na prvi petak imamo također i klanjanje i svetu misu, i tako dalje. Evo, u svakom slučaju, te zajednice, često puta u naše zajednice dolaze studenti koji su u Zagrebu ovdje i studiraju. Oni budu po nekoliko godina u našim zajednicama i onda kad odlaze diljem Hrvatske ili Bosne i Hercegovine, nastoje osnivati zajednice, molitvene zajednice, dakle, tamo gdje dođu. Tako da je zapravo, možemo reći, upravo ove naše molitvene zajednice, pokreta krunice za obraćenje mir, su blagoslov, jer je desetke zajednica diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine nastalo po, dakle, zalaganju onih koji su u našim zajednicama bili nekoliko godina. Kakve su pa mogućnosti da u Sloveniji dobijemo molitvena zajednica pokret krunice za obraćenje mir? Pa mislim da vi imate u Sloveniji Franjevca, patre Andreja,
koji se nalazi u ovom vašem nacionalnom svetištu, gdje papa je bio, to je... U Brezi. Marija Pomagaj. Da, Marija Pomagaj, pater Andre. On ima, pokrenuo je za čitavu Sloveniju takozvani živu krunicu. Živi rožni venac, da. E, tako, da. I tako, on je upoznat sa ovim pokretom krunice za obraćenje mir, dakle, nije ga pokrenio, međutim, neke stvari koje smo mi ovdje, on je isto tako preuzeo, recimo, dakle, pokrenuo je pobožnost božanskom milosrđu, dakle, što mi isto tako pokret krunice radi, pa je, mislim da u Sloveniji je on tiskao upravo te brošure za tu pobožnost. Svakako, trebalo bi se naći neko, jedna grupa svećenika, marijanskih svećenika, koja bi to željela, jer ja vam mogu reći da je stvarno pokret krunice, od kad postoji u Hrvatskoj, u svim važnijim stvarima tako snažno djelovao, da je čak i Sveti Otac, koji je 1994. prvi put bio, kad je dolazio, zato za taj njegov dolazak mi smo organizirali, pokret krunice je organizirao milion krunica za Svetoga Oca, milion krunica za Svetoga Oca, i jasno je, oblijepili smo po čitavo, po župama, i ovdje isto tako, od aerodroma, kad je on išao prema katedrali gore, kad je vidio upravo kako on kleči, drži krunicu, i onda je zamolio šofera da stane, on je to pogledao, onako, jeli se, interesantno je da je, kad je se vratio u Rim, dakle, na generalnoj audijenciji, to je bilo 94. Hrvatska bila sav napad protiv Hrvatske bio u tijeku, jeli, tako dalje. I kad je onda je on držao generalnu audijenciju, rekao je, bio sam u Hrvatskoj toj ljubljenoj zemlji, odnosno ljubljenom narodu, evo, naše majke crkve, i nešto me posebno dirnulo u srcu, kad sam vidio jedan plakat kojem je stajalo milion krunica za Svetoga Oca. I onda je on rekao, onaj narod koji je kadar izmoliti milione krunica za Kristovog namjesnika na zemlji, ne treba se bojati za svoju budućnost. Koje uspomene imate na... Pa, ja sam inače bio u Rimu 20 godina, tako više puta sam susreo se osobno. Dakle, čak mi se je zapamtio, pa jedan put kad sam ja drugi put naišao, onda je on rekao Zagreb, jer je se sjetio da sam ja. Pazite, ja vam mogu reći da je radio, dakle, pokret krunice za obraćenje mir u svom trećem statutu stavio, trećem članu statuta, da treba pokrenuti radijsku postaju, Radio Mariju. Ja sam to rekao na početku da sam radio u Rimu i na Radio Vatikanu i na italijanskom radiju i znam kako to moćno sredstvo. I onda smo mi 1993. u jeku tek pokrenuli upravo molbu da se pokrene radijska postaja Radio Marija. Dakle, kardinal je oduševljen, odmah dozvolio, međutim, vlasti su jako bile, bojale su se jedni ti medija, imali smo teške nerazumijevanja, otpore i tako dalje, da se dozvoli, dakle, radijska postaja Radio Marija, da smo na kraju bili prisiljeni da zamolimo Svetog Oca da on intervenira. Jedna naša gospođa iz pokreta krunice za obraćenje mir, kada je bila, trebala je nešto predati Svetome Ocu, i onda je ona šapnula Svetom Ocu, evo, Sveti Oče, ja se zalažem za pokretanje radijske postaje Radio Marije, nikako te vlasti nam ne žele odobriti. Onda je Sveti Otac Papa rekao, Croatio, Croatio, kome mi de ludi, Hrvatska, Hrvatska, kako me razočaraš. On je onda naredio, ovome nunciju u Hrvatskoj, ovome nadbiskupu Einaudiju, da on pita predsjednika zašto Hrvatska ne dozvoljava upravo radijsku postaju.
I kada je bio prijem, a on je bio inače dekan tog diplomatskog zbora, on je rekao predsjedniku Tuđmanu da papa pita kako to da se ne dozvoli radijska postaja Radio Marija u Hrvatskoj. Jasno je, predsjednik rekao da on o tome ne zna ništa, da će on to ispitati. Jasno je da je onda nije moglo ništa biti. Odmah je sazvao vladu on i rekao, naredio da što prije se dadne dozvola za pokretanje radijske postaje. I znači, to je skoro 3 godine borbe. Dakle, 12. srpnja 1996. To je uoči Gospe Bistričke, je vlada se sastala i odobrila pokretanje radijske postaje Radio Marija. I od tada do sada djeluje i stvarno je veliki blagoslov. Evo tako. Prema tome, evo, mogu Bogu biti zahvalan što je mene siromašnog grešnika upotrijebio upravo u toj borbi da u Hrvatskoj se pokrene prva katolička radijska postaja, to je Radio Marija. I na Hrvatskom će imate još katolička radio i na katolička radio imate i svoju emisiju. O čemu govori? Pa, dakle, u svakom slučaju, nedugo iza Radio Marije, dakle, onda je Hrvatska ipak odobrila pokretanje Hrvatskog katoličkog radija. A to je pokrenula biskupska konferencija. Ja sam, jasno, jer sam imam iskustva sa radijom i tako, oni su znali to, pa su me onda molili da prikazujem katekizam katoličke crkve na Hrvatskom katoličkom radiju. Ja sam, mislim, od skoro 3 godine to imao svaki tjedan jednu emisiju i to sam prikazivao. Onda kad se to iscrpilo, poslije sam imao isto tako jednu seriju, mislim godinu, 2 godine o sakramentima, jer sam ja profesor bio u Rimu, dakle, sakramentalnog prava, pa sam govorio o svetim sakramentima, odnosno o zakonodavstvu katoličke crkve, dakle, o sakramentima. To je bila ta emisija. Momentalno ne nastupam na katoličkom radiju, međutim, budući da sam osnovao i pokrenio radijsku postaju Radio Marija, onda sam imao 2 emisije. U jednoj sam govorio o pokretu Krunice za obraćenje i mir. Upravo ta emisija je se sada prije jednu godinu dana prestala je, no još uvijek imam svaki mjesec jednu emisiju na Radio Mariji, a to je Svećenik pravnik vam savjetuje, gdje ja opet prikazujem zakonodavstvo katoličke crkve, sakramenti, opće pravila i druge one važne stvari, da onda redovito ta emisija traje tako otprilike 45 minuta, onda zadnjih 15 minuta ljudi imaju mogućnost da mi postavljaju pitanja i ja sam uvijek onda im odgovaram i tako, to je to. Jasno je, ponavljam, usvojeni vi imate ovaj obiteljski radio, je li, kako se zove ovaj? Je, Radio Mišće i u kablovskom sustavu i Radio Mir Međugorje počitali. Aha, to. Evo, dakle... Ali Radio Marija nemamo. Radio Marija, evo, to bi isto trebali ste potruditi da neko dođe. Ja sam se upravo zalagao da se i u, kako se zove, i u Bosni i Hercegovini pokrene Radio Marija. Oni su dakle, surađivali i tako onda, budući da postoji Radio Mir Međugorje, koji se u čitavoj Bosni i Hercegovini i u čitavoj Hrvatskoj čuje, za razliku od Radio Marije, koja se čuje, dakle, u Zagrebu, tamo u Slavoniji, Virovitici i dole u Splitu. Još nismo došli tako daleko da bi po čitavom teritoriju Hrvatske bila Radio Marija. Mogu reći, gdje postoji Radio Marija, ona je najslušanija radijska postaja. Evo tako, znate, jeli, znači, na Radio Mariji imam to, inače, kažem, eto, da sam preporučivao, pa sam upoznao se sa ovim glavnima sa Radio Marije iz Italije, i onda sam im preporučio da bi se svakako potrudili i nastojali da pokrenu radijsku postaju Radio Marija u Srbiji.
pa sam im ja savjetovao da isto tako naši Franjevci koji imaju Subotici u Novom Sadu, u Baču, među njima je bio naš pater Tadej Vojnović. Vojnović koji je inače dakle, bio profesor ovoga židovskog jezika, profesor je bio čak na ovome srpskom sveučilištu u Novom Sadu, ovaj, Biblije ili tako dalje, a on je prihvatio i onda je on pokrenio radijsku postaju Radio Marija u Srbiji. Evo, tako da onda, dakle, mislim da ona djeluje u Subotici centrala, jasno, biskup je podržao, drugi su podržali. Isto tako je, mislim, radijska postaja Radio Marija upravo po našim Franjevcima koji su mađarske nacionalnosti. Mi imamo, jer u Vojvodini tako, dakle, imamo isto tako desetak Franjevaca koji su mađarske nacionalnosti. Oni su isto tako se zalagali da bi se ta radijska postaja pokrenula i u Mađarskoj. Lijepo, lijepo. Da možete predstaviti seminare duhovne obnove i napisali ste... Svakako da je... Ja sam dobio upravo poslanje od mojih provincija, odnosno mojih poglavara, da držim duhovne obnove pokreta Krunice i tako dalje. I mogu reći da isto tako, kad sam upoznao patra Rufusa koji je baš u Sloveniji držao duhovne obnove, bilo je to 1998. godine, a ja sam onda bio na onom susretu u Mariboru kad su bili svećenici, pitao sam ga da li bi on došao u Hrvatsku. On je rekao ako treba doći ću pješke jer Hrvatska je toliko prepatila i još uvijek pati, pa jako je potrebna duhovna obnova. I tako smo mi onda 1999. organizirali duhovnu obnovu koja je trajala 4 dana ovdje u Zagrebu, odnosno u Samoboru. On je nastupio na Radio Mariji. Na kraju smo otišli u Međugorje, bio je 2 dana u Međugorju, držao je one mise na večer, bio je na Križevcima. I upravo kad smo bili gore na Križevcu, pod Križem sam ja zamolio da se moli nadamno. On se molio, nakon pola sata, on i Erika su se molili, nakon pola sata je rekao, Patris Miljan, gospodin želi da držite duhovne obnove, seminare za nutarnje iseljenje, ozdravljenje i oslobođenje. Ja sam ostao bez riječi i tako dalje. I jasno je da sam onda upravo te iste godine, 99. započeo. Moj prvi seminar bio je dole na otoku Ugljanu. Dakle, mogu reći da su to bili ono vatreno krštenje, znate, kad polažeš ruke, pa reakcije i ovo i ono. No, shvatio sam da je to doista jako, jako potrebno. I od to 1999. znači negdje u 9. mjesecu, pa do dana današnjega držim seminare u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, za Hrvate u Švicarskoj, Austriji, Njemačkoj, a u zadnjih 5-6 godina isto tako seminare držim i na njemačkom jeziku za Njemce. Dakle, moji seminari su redovito tako 4-dnevni. Počinjemo redovito četvrtak podvečer, jel, prema tome, dakle, zatim imamo petak i prije i poslije podne, subotu i prije i poslije podne i u nedjelju se završava onim upravo misom za obnovu krsnog saveza, jel. Na tim seminarima jasno je, govorim, dakle, to je obnova vjere, prikazivanje bitnih elemenata naše vjere, ispovijedam, dakle, polažem ruke nad ljudima. Na početku sam polagao ruke da su ljudi stajali, pa su ljudi padali, pa su se mnogi onda bunili, pa su mi biskupi rekli da bi oni ipak željeli da, kad molim se za vjernike, da oni sjede, pa ja to sada činim tako. Isto tako mogu reći da onda neumorno ispovijedam, dakle, tako da nekad ostanem i do iza pola noći, jeli, jer ljudi žele ne samo razgovor, nego da i se ispovjede, jeli, tako. Evo, u Sloveniji sam isto nekoliko puta držao seminare, 2 puta dole u Kopru, bio sam 2 puta u Ljubljani, tamo na Teološkom fakultetu, jednodnevnu duhovnu obnovu,
Evo tako. Prema tome, moja je sada zadaća da upravo tim duhovnim obnovama i o krunici i o bitnim elementima naše vjere, dakle da upravo. No, ja sam evo navršio 28. veljače 72 godine, pa tako, znate, malo sada nemam baš toliko, jeli, kako bi ja rekao, da mogu onako kao što sam to mogao prije 15 godina kad sam započeo svaki mjesec možda jedan, dva seminara, sada održim tako godišnje jedno 5-7 seminara. Lijepo, lijepo. Kako se obranite magije, možda vaš pogled na zlo, kako se može čovjeku pomoći? Ovo su stvari... Čujte, ono što sam doista, kad je Pater Rufus bio ovdje u Hrvatskoj, upravo to je polaganje ruku, i onda one reakcije koje su imale osobe koji su išli bioenergičarima, učiteljima reikija, joge, transcendentalne meditacije i tako dalje, svi te osobe su imali jako, jako teške reakcije, i onda sam shvatio upravo da je takozvana alternativa, doista sva alternativa je zlodušno djelo. I da treba sve poduzeti da ljude upozna, da ljudi upoznaju to. Upravo djelovanjem Patera Rufusa i drugih karizmatika u Republici Poljskoj, Poljska je crkva shvatila da je posebno za vrijeme komunizma jako puno bilo, jer je bila vjera progonjena, onda su se ljudi obraćali, dakle, tim magijama i tako dalje, pa su oni kroz 2 godine stvorili ekipe koji su po čitavoj Poljskoj držali seminare s obzirom na opasnosti, od magije. I oni su izdali knjigu Magija, cijela pravda, to je cijela istina. I poslali su nama, meni, dakle pokretu krunice, taj primjerak i rekli, i Hrvatska sigurno ima jako teških problema s time, pa evo, mi vam dajemo autorizaciju da možete prevesti na hrvatsko, ne trebate nikakvu nakladu davati. Mi smo to imali, imamo ovdje vjernika koji dolaze u našu crkvu, koji su Poljaci, Poljske, i oni su preveli to s poljskog na hrvatskoj, pa sam ja onda, pokret krunice, jednu od knjiga koju smo tiskali je upravo ova knjiga Magija, cijela istina, u kojoj su prikazani sve ono što je praktično, što je magijsko. Tako da tu knjigu posebno preporučavamo roditeljima, dakle, onda jasno je i onima koji se bave raznim oblicima vjeronauka i svega toga, njezin sadržaj. Dakle, evo vidite, recimo, okultizam, bioenergetska terapija, new age, gatanje, zamka istočnog misticizma, joga, prsten, Atlanta, homeopatija, dakle, opsjednutost, masonerija, jehovni svjedoci, black date, trash, heavy metal i techno. Dakle, kakve su one opasnosti, zatim Harry Potter i romansa s vampirima. Evo, tu su sve ove knjige, tako da jasno je i u svim ovim mojim nastupima, posebno kad se govori o petom tajstvu, radosnom tajstvu, koga si djevice u hramu našla. Pa se onda pitamo zašto je Isus bio neposlušan, kako je to da je on to učinio. I onda jasno je da je on sigurno imao neku jako, jako važnu poruku poslati, to je upravo to da se Boga može naći u hramu, u Božjoj riječi, u liturgiji i tako dalje. Na internetu stranici imate elektronske knjige, brošure koje mogu preuzeti i gledatelji i preko svojeg računala. David, da možete nešto reći o tome? Pa evo, svakako,
Pokret Krunice za oblačenje Mir se nalazi na internetu u sklopu Hrvatske Franjevačke provincije. Jasno, ima web stranicu. Evo, recimo, svako onaj koji želi upoznati Pokret Krunice za oblačenje Mir, neka otvori naš web stranicu u kojoj će onda moći naći dakle, ove naslove o nama, molitva Krunice, dakle, članstvo, izdavaštvo, preuzimanje, molitvene zajednice, branitelji, seminari, susret posljednje srijede, statut, događanja, dojmovi, kontakt, djelatnici. Evo, upravo sve te se može. Upravo u ovim, kada kažete ovo preuzimanje, dakle, mi smo recimo tiskali, evo recimo ovu knjižicu Moja svagdanja Krunica, koju smo tiskali vjerojatno možda oko 80.000 primjeraka. Jasno je, nemamo je više, ali mi smo je stavili na našu web stranicu. Svako želi, može je kliknuti, doći na nju i preuzeti, snimiti za sebe, tako da ima. Isto tako smo možda zajedno sa Centrom za obitelj tiskali Krunica izvor snage. Ta knjižica koja je izišla, mislim, oko 200.000 primjeraka, je skroz smo je, dijelili smo je, nikad nismo prodavali, dobivali smo iz Austrije upravo donacije da se mogu te knjige dijeliti, a ona se isto tako nalazi na našem internetu, može se preuzeti Krunica izvor snage. Ima to otprilike 100 stranica, može se preuzeti. Među knjigama koje smo mi izdali je i ova mala knjižica Isus danas. To je dakle, knjižica koju je napisao pater Rufus Pereira. Jasno je, mi smo to preveli na hrvatski i onda godinama smo isto tako tu knjižicu širili. Ona se, nismo je više tiskali, nalazi se na našoj web stranici. Svako ko želi upravo tu knjižicu pročitati, može je, evo. Isto tako, na tim stranicama nalaze se svi one brošure kojima mi upravo, evo, širimo, recimo, Kraljice Krunice moli za nas, Blaženi Alojzije moli za nas, zatim molitvom očuvajmo Hrvatsku. Dakle, sve su to brošure koje su snimljene na našem web stranici koje se mogu preuzeti. Recimo, ovo je jako, jako, to su mi svi rekli da je to najbolja priručnik za pripremu za svetu ispovjed. Sveta ispovjed, moje izmirenje s Bogom i crkvom. Isto tako se to nalazi na ovoj, kako se zove, na našoj web stranici. Prema tome, ko želi upoznati Pokret Krunice onako malo detaljnije i naš statut i sve ostalo, neka pođe na našu web stranicu i onda će to moći. Inače, naša web stranica glasi www.ofm.hr/pokret_krunice.hr. To će naši gledatelji vidjeti i na svojim televizorima. Dobro. Sada bi vas pitao kako vidite obitelj u našem društvu, pa kakve su uspomene na Široki Breg, Bosnu i Hercegovinu? Pa čujte, svakako da je obitelj je temelj. Bog je stvorio čovjeka kao obiteljsko biće. Upravo sav moj teološki i mogu reći kasnije i biblijski, pa i onda poslije pravni studij, išlo je zato da produbim upravo poznavanje te božanske institucije. Obitelj je božanska institucija. Bog je čovjeka stvorio ne kao Adama i ne kao Evu, nego kao Adama i Evu zajedno. Jer nije dobro da je čovjek sam, pa mu je stvorio družicu i rekao je budite jedno, ljubite se, rađajte, napušite ovu zemlju. I upravo i ova, kako se zove, i civilna napredak ili recimo jednog naroda, opstanak i tako dalje, pa i vjerski upravo ovisi u obitelji.
Kakva je obitelj, takva je sudbina naroda, kakva je obitelj, takva je isto i crkva u kojoj mi živimo. Pa je pokret Krunice za obraćenje i mir organizirao više puta po čitavoj Hrvatskoj tjedne molitve za učvršćenje zajedništva i života i ljubavi u obiteljima. Pa smo onda tiskali jedan predivni plakat sa likom kraljice mira, glava ono tako lijepo, i onda je ispod toga bila molimo za obitelj. Znači, jedna od naših akcija, trajna akcija je upravo to, molitva za obitelj. Jer gdje se, ako se negdje u obitelji moli, onda je ta obitelj i zdrava i od nje će biti. Ja vam mogu reći da sam inače i u Rimu kad sam bio, a i ovdje kad sam se vratio, jedno od djelatnosti svećeniške koju posebno volim je Sveti sakramenat pomirenja, ispovjedanje. Kada mi uvijek svake godine organiziramo i za Božić i za Uskrs, da djeca, sva djeca, vjernici jasno, dođu na ispovijed prije Božića ili prije Uskrsa, dovedu ih vjeroučitelji, jeli, i mi onda ispovjedamo. Ja svaki puta upitam djecu da li ima molitve u obitelji. Mogu vam reći da svaki put ostanem tako duboko žalostan, jer 30, možda čak 40% djece mi kaže da ne mole zajedno u obitelji. Pa ja onda upitam, dobro, nedjeljom, je li zajedno odlučate? Je. Pa je li se pomolite prije? Ne. Dakle, to je tako žalosno da ne mogu, jasno je, poštovani slušatelji koji ćete slušati ovo, ako želite da vaša obitelj bude doista čvrsta, da u njoj vlada zajedništvo, ljubav i sloga, onda molite se. Molite se, pođite u nedjelju na svetu misu, učite djecu moliti, pomolite se, pa neka to bude nekoliko minuta zajedno, svaki dan. Izmolite vjerovanje, Očena, zdrav Mariju i slav Ocu, ali upravo srcem, ja sam uvjeren, ako to počnete, da će vaša obitelj doživjeti upravo velike znakove Božje ljubavi i da će vaše zajedništvo, vaša ljubav se snažno učvrstiti. Vjerovatno imate i lijepe uspomene na obitelj u širokom brijegu. Pa svakako, moja obitelj doista smo bili, imao sam divnog oca. Ja, kad mislim o Bogu Otcu, onda mislim na svoga oca. To je tako bio divan otac, jeli, recimo kad sam ja polazio da postanem Franjevac, on je rekao, sine, pođi, ako doista nađeš tamo radost i mir, ostani. Međutim, ako budeš imao poteškoće, ako ne budeš, ti znaj da su ti očeva kuća uvijek otvorena. Razumijete? Dakle, isto tako, ja mogu reći ovako, mi dole u Hercegovini, u ono vrijeme kad sam ja bio dijete, često puta smo živjeli u većim zajednicama, onda recimo onaj najstariji brat, ako se oženio, onda su njegova djeca zvala mamu, mamu, pa smo mi i svi ostali zvali onu koja je naša mama, mamu smo zvali mamu, ali oca smo zvali imenom, tako sam ja svoga oca Antu zvao imenom. Mogu vam reći da sam ja doživio upravo tako veliku radost u srcu kad sam bio svećenik u Rijeci. Moja mama je trebala obaviti jednu operaciju u Mostaru, jer je nakon petog poroda ostala maternica spuštena, pa je postala opasnost da dođe do tumora. I ja sam došao iz Rijeke s autom da je odvezem u Mostar, i kad je ona sjela, moj otac je zaplakao. Ja sam prvi put vidio moga oca da plače. Ja sam njemu rekao, Ante, zašto plačeš? A šta ako se ona ne vrati? I ja ne bih znao živjeti bez. Ja sam rekao, Bože, hvala ti. Znači, to je taj temelj, to je ta ljubav upravo koja je nas tako držala. Evo, mi smo još uvijek tako ujedinjeni, posjećujemo se, volimo se. Zadnji put kad smo se svi sastali, nas četvero, njih troje koji imaju obitelj, njihova djeca, bila je kad smo slavili 50-godišnjicu naših roditelja.
Svakako ja nekoliko puta godišnje, 2-3 puta pođem u Hercegovinu i radi Međugorja, ali i radi svoji. Moji su i mama i otac u vječnosti, otac sa 88 godina, a mama sa godinu manje 87 godina. Moji još jedan brat i jedna sestra su dole, imaju svoje obitelji i jedna sestra je tu u Zagrebu. Ja svake nedelje pođem, kad onako nakon umora, ispovjedanja i svega, pođem malo na večer pa dođem kod svoje sestre koja ima onda djecu, unučat, pa se tako malo, jeli, da upravo ta veza sa onim mojim rodnim krajem, da je ponovno, evo, na neki način obnovim i tako. Vrlo lijepo. Šta bi na kraju emisije kazali našim gledateljima? Pa, evo, ja vam mogu reći da svake, najprije 10 godina, svakog zadnjeg utorka sam ja držao pokret trudnice, organizirao molitvu, susret za iseljenje, ozdravljenje i oslobođenje, gdje je bila molitva za Hrvatsku, prvi dio, drugi dio, slavljenje i molitva nad svima i treći sveta misa za sve pokojne. Budući da sam ja, kažem, bio neke seminare držao u Sloveniji, ali tu iz blizine naše granice su mnogi Slovenci počeli dolaziti na te susrete. Sada to držimo zadnje srijede. Ja vam mogu reći da već bar 4-5 godina svaki puta dođe nekoliko autobusa iz Slovenije. Jedan iz Maribora, jedan iz Celja, možda jedan ili dva iz Ljubljane. I tako ja onda uvijek rečem, sve pozdravljam iz svih krajeva, a na kažem posebno drage vjernike koji su došli iz naše susjedne Bratske Republike Slovenije. Jedan aplauz za njih, ljudi se aplauziraju i onda kad ja kažem molit ćemo sad za Hrvatsku, ali ja kažem dragi Slovenci, a sada vi molite za vašu dragu državu, vaš slovenski narod. Dakle, Isus je ljubio i svoju domovinu i svoj narod. I on se naučio da je upravo ljubav prema domovini i narodu od, dakle, sveta. Prema tome, šta bi ja mogao reći? Volite svoju Sloveniju i evo, uvijek kada ovako se susretnemo, imaju susreti, znate, karizmatskih pokreta slovenskog i hrvatskog, često puta me onda dadnu mi da ja malo pozdravim i nekoliko riječi reknem. Svaki puta kažem, jedina granica u Evropi na kojoj nije prolivena ni jedna kap krvi je granica između Slovenije i Hrvatske. I zato treba ostati upravo tako da nikakva ništa što bi nas eventualno, što bi prouzročilo nekakav sukob, ne smije biti. Prema tome, dragi vjernici, Slovenci, molite za svoju zemlju i za svoj narod. Boga bi izdali kad bi Slovenije i Slovenaca nestali, jer je Bog želio među narodima i Slovence. Evo, to je ono što ja redovito ljudima kažem i nadam se upravo, oni to znade se dogoditi, da i suze poteku na očima i naših i evo. Jasno, politika nekada je takova da onda dođe do ti nekakvih trzavica, ali svi smo braća u Kristu. Ja bih se vam iz srca zahvalio za razgovor, riječima koje ste podijelili sa našimi gledateljima i u životu vam poželim obilje Božeg blagoslova i zdravlja i sve dobro, a svakako ćemo biti u duhu molitve krunice povezani. Hvala vam. Dobro, svako dobro. Ja se zahvaljujem i još jedan put neka bude blagoslovljena Slovenija i slovenski narod. Hvala lijepo. A poslovili se budemo iz Zagreba sa Hvala Isus i Marijom.